Grad Šabac i Šabački narodni muzej i ove godine organizuju Noć muzeja na 14 lokacije u našem gradu. Tradicionalna manifestacija održat će se u subotu 20. maja od 17 časova do 1 sat. Međunarodna kulturna manifestacija koja ima za cilj da uključi što veći broj institucija, organizacije i pojedinaca kako bi te noći osmislili nešto kreativno, zabavno i neobično u svom gradu, svake godine u Šapcu beleži sve veću posećenost kao i broj izlagačkih lokaliteta u gradu. Naš muzej od prošlog četvrtka učestvuje u manifestaciji Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10. Priredili smo i priređujemo različite programe kojim želimo da promovišemo ne samo kulturu, nego i očuvanje kulturne baštine, što je negde osnovna delatnost naše kuće. Već više od 10 godina naš grad učestvuje u Noći muzeja širom Evrope u nekoliko hiljade muzeja tokom subote 20. maja u ovom vremenu koje smo naznačili od 17 do 01. Dešavajući se najrazličitiji program i podsjetila bih vas na to da je čitava priča započela zapravo kao ideja da se na neki način, da ljudi prestanu da se plaše muzejskog mraka. To je bila nekakva ideja vodilja, da pokažemo da su muzeji otvorene, edukativne, interesantne, zanimljive institucije i da zapravo svi oni koji žele da makar i malo, makar taj dan, makar samo te večeri udahnu nešto od tih kulturnih programa, to mogu da učine bez ikakve bojazni. Naravno da je tokom poslednjih 15-20 godina ta priča modifikovana, da je ona naravno uznapredovala i ono što želim da istaknem i svake godine to takođe uradim jeste pre svega zahvalnost svih nas na prvo očuvanju te ideje, a drugo na činjenici da su u našem gradu ljudi iz najrazličitijih oblasti i najrazličitijih profila zainteresovani da u tome učestvuju. Od prve noći muzeja koja je održana u Berlinu 1997. godine, pa preko prve noći muzeja koja je održana u Srbiji 2003. godine, pa do prve noći muzeja koja je održana u Šabcu 2007. godine, grad Šabac je zajedno sa svojim ustanovama, nevladinim sektorima, pojedincima i raznim drugim udruženjima u kulturi aktivni učesnik svake noći muzeja, znači počevši od 2007. godine. Ono što bih rekao da je svakako autentično za grad Šabac, mislim da je Tanja upućenija u to, ali to je svakako taj koncept koji je u Šapcu malo izmenjen i on se ne odnosi samo na prezentovanje onoga što poseduje muzej kao ustanova kulture, nego je on u Šabačkoj noći muzeja malo proširen i na određene udruženje u kulturi, obrazovne ustanove, ali i sve druge ustanove u kulturi. To je ono što je svakako specifično za noć muzeja, jer noć muzeja u Šapcu nije samo noć muzeja kao kulturne ustanove, nego uopšte jedna noć kulture u Šapcu. Muzička škola Mihajlo Vuk Dragović će na terenu Koš klub organizovati zanimljiv muzički program na neuobičajenom mestu, gradskom terenu Koš kluba, u kom će učestvovati profesori i učenici osnovne i srednje muzičke škole iz Šapca. Mi ćemo pod sjajem zvezda izvesti naš program. Nastupit će najmlađi koji imaju po 6-7 godina, bit će i pevačkih tačaka, bit će svakako i različitih instrumentalnih tačaka, kamernih sastava, to moram da pomenem, jer su veoma zanimljivi programi koje dece izvode. Biće tu naši takmičari koji su osvojili visoke plasmane, odnosno visoke nagrade u Srbiji i van Srbije. Tako da svi koji žele da dođu, izvolite od 17.00, znači od 17 časova, očekujemo vas i želimo dobrodošlicu na teren Koš kluba. Na trgu Šabačkih žrtava u realizaciji kombinarta biće otvorena izložba pod nazivom Noć pobednica. Mi smo želeli da ovom prilikom predstavimo tri autorke sa prostora bivše Jugoslavije. To su Nikolina Petolas iz Zagreba, Nataša Konjović iz Banja Luke i Stefanija Mihajlović iz Kragujevca. Simbolika snova, nadrealni svetovi su neki prikaz koje su želele one da nama pokažu kroz ovu izložbu. A naravno, pored ove izložbe prisustvovaće i Branko Jović koji u ovom momentu ima ulogu DJ-a i njegovo umetničko ime je DJ Brando, tako da će nam on puštati njegovu eksperimentalnu muziku i smatramo da će biti dosta i zabavno i edukativno u našem programu na Trgu Šabačkih žrtava.
U Narodnom muzeju u Šapcu biće otvorena izložba pod nazivom Tesla i Putin na istom putu. Interaktivna postavka ove izložbe ukršta nasleđe Tesla i Putina ukazujući na tačke susreta ova dva velika čoveka, ali što je najvažnije njihov susret na velikom putu naučnog stvaralaštva. Upotreba modernih tehnologija i takozvanog koncepta proširene stvarnosti daće poseban doprinos doživljaju ove postavke jer će posetiocima omogućiti da uživo čuju i vide Putina i Teslu. Uspomene na celuloidnim trakama nazive izložbe koja će biti otvorena u biblioteci Šabačkoj. Postavka obuhvata fotografije i fotoaparate od 1910. godine do 90. godina 20. veka. Videoklipom na kojem je prikazan postupak pravljanja fotografija na celuloidnim trakama napravljena je spona sa savremenim dobom. Sve izložene fotografije predstavljaju školske uspomene iz Šabačke gimnazije, osnovne škole Vuk Karadžić i uspomene iz biblioteke Šabačke. Samostalna izložba slika Aleksandra Leke Mladenovića, akademskog slikara iz Beograda, biće otvorena u Šabačkom kulturnom centru, a u bašti ove ustanove kulture biće otvorena autorska izložba fotografija, grafita i veče poezije Dragana Marijanovića, Mareta i Šapca. U Noći muzeja u Šapcu učestvovaće i škola primenjenih umetnosti i kulturno-umetničko društvo Brašević, Šabačka gimnazija, osnovne škole Laza K. Lazarević, Vuk Karadžić i Jevremo Brenović, udruženje građana Cerski Maš i škola mentalne aritmetike Abakus.